Tradicionalno, kao i ranijih godina, Sportski savez Užice, grad Užice i javno preduzeće Veliki park organizuju manifestaciju Leto na Đetinji, koja okuplja veliki broj mladih sportista, rekreativaca, i ovo je jedno sportsko-rekreativno takmičenje gdje imamo za cilj da što veći broj kupača vratimo na prelepu plažu, gradsku plažu na Đetinji, i raznim sportsko-rekreativnim aktivnostima privučemo ih da i oni uzmu učešće na to. U sklopu Leta na Đetinji već za dva dana u sredu održat će se šesta manifestacija Đetinjarenje, znači to je vožnja biciklom od starog železničkog mosta do brane Vruci i nazad, uz usputno stajanje u staparima gdje će se održati određena takmičenja. Zatim tu će biti takmičenja u skokovima sa starog železničkog mosta, zatim tradicionalni turnir u šahu, pikadu, odbojci na pesku, turniru u malom fudbalu na veštačkoj travi Preobraženje, zatim teniski turnir Aleksandar, kao i ostale manifestacije s kojim mislimo da popularišemo ovu manifestaciju, a to su skokovi sa skakaonice za pionire i kadete, plivački maratoni, edukacija u penjanju koji će održati penjački klub, stonoteniski turnir, znači mnoge manifestacije da što više naših sugrađana vratimo na Đetinju i da to izgleda kao što je izgledalo pre 10 godina i mnogo više.